Građevinska kompanija Duljević sa punim nazivom Duljević d.o.o. Sarajevo društvo za izvođenje radova u građevinarstvu osnovana je 19. marta 2001. godine u Sarajevu. Njeni osnivači i vlasnici su Hako i Elvir Duljević. Kompanija Duljević se od samog početka, posebno na području kantona Sarajevo, angažuje na izvođenju grubih građevinskih radova, manjih i srednjih objekata, a poslije sistem ključ u ruke, te se tako svojim poštenim i kvalitetnim radom i dobrom organizacijom dobija sve više povjerenja na tržištu, te iz godine u godinu pravi značajne iskorake u svojoj branši i sve je bliža krajnjem cilju. Stavljajući u prvi plan kvalitetnu i stručnu radnu snagu, kvalitetne dobavljače, brojne kooperante i saradnike, kvalitetne banke ističući nova iskustva i sve kvalitetniju građevinsku opremu, kompanija Duljević je stekla pravo da učestvuje na tenderima za najveće i najkomplikovanije projekte. Sve što je ova kompanija uspjela u prve tri godine svog rada, bilo je sasvim dovoljno da već 2004. godine uđe u najuži krug poznatih i respektabilnih građevinskih kompanija na prostoru Bosne i Hercegovine, te kao takva dobije povjerenje i bude angažirana na četiri prva i najveća objekta na Bjelašnici. Imajući u vidu cilj, kompanija Duljević je, gradeći spomenute objekte na Bjelašnici, postavila neke nove standarde u građevinarstvu na ovim prostorima, dotada neviđene u smislu kvaliteta izvođenja, brzine i svega ostalog što je potrebno dobrim investitorima. Ubrzo nakon tih projekata, ne samo da dobija lidersku poziciju, već postaje skoro nezaobilazna u oblasti građevinarstva. Duljević je angažovan na brojnim velikim i poznatim projektima u Bosni i Hercegovini, između kojih izdvajamo samo neke. Apartmanska zgrada Tehel Babin do Bjelašnica, apartmani za odmor Bajsik Babin do Bjelašnica, apartmani za odmor EGV Babin do Bjelašnica, Hotel Evropa, rekonstrukcija i sanacija Sarajevo, javne garaže Koševsko brdo Sarajevo, vila u ulici Jukićevoj Koševsko brdo Sarajevo, MNS, mesna industrija Zovi Kadžići, žuti taksi, administrativni objekat Buča potok Sarajevo, rezidencija Alifakovac Sarajevo, rezidencijalni objekat Prokredit banke Iliđa Sarajevo, ugostiteljski objekat FNS Zovik, ugostiteljski objekat Sjaj Buča potok, stomatološka ordinacija Lokvančić Hrastica Sarajevo, Hotel Astra, rekonstrukcija i dogradnja Sarajevo, Hotel Astra Garni, rekonstrukcija i adaptacija Sarajevo, mini hidroelektrana Dubrava Kozice Gornji Vakuf, mini hidroelektrana Lukač Konjic, stambeno-poslovni objekat Vreoca i Liđa Sarajevo, stambeno-poslovni objekat Skender Pašina Tehel 1, stambeno-poslovni objekat Skender Pašina Tehel 2, stambeno-poslovni objekat Germović Doglodi Sarajevo, stambeno-poslovni objekat Porović Group A1 Šip, stambeno-poslovni objekat Porović Group A2 Šip, stambeno-poslovni objekat Stanogradnja Bogošća Sarajevo, poliklinika Eurofarm, rekonstrukcija i dogradnja Iliđa Sarajevo, stambeno-poslovni objekat BH Stan Peyton Iliđa Sarajevo, vila Salkanović Neđarići Sarajevo, vila Duljević Buča potok Sarajevo, stambeni objekat Bašović, kompleks od 4 dijela, redizajn hotela Saraj, Porto Montenegro u Tivtu Crna Gora, Šparkase Bank Hilden. Prema evidenciji kompanije Duljević, ovih dana ista upisuje 170 objekat u svoju referenc listu, koja je dokaz njenog postojanja, čime se i ponosi ova kompanija. Zasigurno je kompanija Duljević najveće posljeratno osvježenje u građevinarstvu u Bosni i Hercegovini, te je kao takva odigrala značajnu ulogu u izgradnji novih i rekonstrukciji mnogih objekata širom Bosne i Hercegovine. Kompanija je u nove projekte ulazila sa idejom i jakom voljom, bez šampanjca. Oni su početak gradnje obilježavali klanjem kurbana i učenjem dove. Bez politiziranja i poltronstva, oni su potpuno nezavisni potpisivali ugovore i ulazili u nove i veće projekte.
Uz pomoć sobstvenih kadrova i kapitala postiče osnivanje partnerske kompanije BH Stan, koja je registrovana 6. juna 2007. godine, a čija je osnovna djelatnost kupovina zemljišnih parcela, investiranje u razne projekte, prvenstveno u izgradnju poslovnih i stambenih objekata za tržište. Također u sklopu matične jedinice otvoren je i projektni biro Duljević d.o.o. Sarajevo kao i dvije poslovne jedinice, poslovna jedinica u Njemačkoj i poslovna jedinica u Crnoj Gori. Izlazak na strano tržište i to u periodu svjetske ekonomske krize koja je zahvatila i našu zemlju bila je samo stepenica ka boljem, korak bliže krajnjem cilju. Pored uspješne referenc liste, kompanija je i redovni učesnik na državnim i međunarodnim olimpijadama krovopokrivača, gdje je proteklih godina osvojila zavidno prvo i drugo mjesto. Za najboljeg izvođača građevinskih radova u 2008. i 2009. godini u kantonu Sarajevo dobili su priznanje koje im je dodijelio premijer kantona. Za sve to je trebalo puno energije, vremena, strpljenja, truda, rada, novaca, pameti, živaca i puno odricanja. No, svega tog su imali i imaju baš uposlenici ove kompanije. Naravno, još je više lijepih trenutaka, pobjeda, dobrih rezultata, uspjeha, sreće i radosti, što opet isti znaju zajednički podijeliti na najbolji način. Sve do sada navedeno i realizovano na dosadašnjim projektima svrstava kompaniju Duljević među najbolje građevinske kompanije na ovim prostorima. Kompanija Duljević teži da postane još bitniji faktor na regionalnom, nacionalnom i međunarodnom planu sa jasnim ciljevima razvoja, načina poslovanja, zadržavanja nivoa kvalitete usluge, primjenom najnovijih tehnologija i dostignuća u oblasti građevinarstva, kao i stalnim uključivanjem svojih članova u rješavanju aktualnih pitanja iz oblasti građevinarstva u državi i regionu, prilagođavajući se na sve zahtjeve modernog tržišta iz oblasti građevinarstva. Ključ našeg uspjeha se nalazi u osnovnim vrijednostima, stručnosti, poštenju, brzini, kvalitetu, samopouzdanju i hrabrosti, jer te vrijednosti su važile, važe i važit će do kijametskog dana. I to su temelji ove kompanije, poštujući ove vrijednosti, mi smo ispoštovali jednu zdravu logiku, jedan zdravi prirodni zakon u poslovanju, jedan trajni Božji zakon. A ako ispoštujete Božji zakon, onda dobijete Božiju garanciju za uspjeh. Jedino pravo koje vam niko i nikada ne može oduzeti je pravo da budete najbolji na svijetu, a to je naš cilj. Riječi su direktora kompanije Hake Duljevića.